Predsjedniče, komandir Kardaš, slavonske četiri. Mi smo se upoznali na brinu. Se rukujemo samo. Jasno, jasno, jasno. Nema rabe gorića. Što je liče bić? Ma jo. Ona je bel. Metla će. Metla je nam. Svi koga sam ti dobio. Pa ovo je jedna od jedinica koja se bori u sastavu Vojske Republike Srpske. Ljudi koji su shvatili da je ovo njihova otadžbina i brane svoju otadžbinu kao i svi ostali borci. Meni je izuzetno zadovoljstvo da ljudi ovako sa srcem prihvataju, da ovo odbrane i shvataju da rezervne otadžbine nemamo. A ja se nadam da će svaki dan biti sve i bolje i bolje i danas izvještaje koje sam dobio od ovdje na terenu. Evo ovaj jara, predsjedniče. Bravo. Da, da, da. Tako je.